19. aprila Pljevlje i Pljevljaci dobijaju novi saziv Skupštine koji će u naredne 4 godine voditi naš grad. Nakon održanog kolegijuma razgovarali smo sa predstavnicima lista koje su učestvovale na lokalnim izborima u oktobru 2022. godine i osnovno pitanje bilo je da li su vršeni pregovori o raspodjeli funkcija i komentari na određena imena koja se ovih dana pojavljuju u medijima. Ono što jeste sigurno je da će predsjednik opštine Pljevlja biti sa liste za budućnost Pljevalja, a kako su nam rekli sagovornici, sve ostalo svodi se na medijske špekulacije. Pregovora jeste bilo, ali će se u narednom periodu jasnije definisati pozicije. Dogovorili smo datume održavanja konstitutivne sjednice novog saziva Skupštine opštine Pljevlja. Znači, ponudili smo naravno novoj skupštinskoj većini da oni definišu taj datum u skladu sa zakonskim rokovima, da mi ne bismo nešto forsirali ili birali krajnje rokove ili neke kratke rokove, tako da je dogovoreno da konstitutivna sjednica Skupštine opštine Pljevlja se održi u srijedu 19. aprila u 10 časova u sali Skupštine opštine Pljevlja. Ukratko, rokovi za sazivanje konstitutivne sjednice su počeli teći od 35. 31. marta kada su objavljeni konačni rezultati u službenom listu. Posle toga u roku od 15 dana smo obavezni da zakažemo sjednicu i koja će se održati u roku od narednih 10-15 dana, tako da voljom nove skupštinske većine definisano je da taj datum bude 19. aprila. Nakon održavanja konstitutivne sjednice, koji je zakonski rok za izbor predsjednika opštine? Nakon održavanja konstitutivne sjednice na kojoj se verifikuju mandati odbornika i bira predsjednik skupštine, rok je nekih, odnosno 60 dana je rok od datuma proglašenja konačnih rezultata da se izabere predsjednik opštine, tako da računam da će to biti u najkraćem mogućem periodu posle održavanja konačne sjednice Skupštine opštine, odnosno konstitutivne sjednice Skupštine opštine, iz razloga što je pred novom lokalnom upravom dosta obaveza vezano i za kadrovska rešenja i usvajanje novog budžeta koji je pripremljen u formi nacrta i oni će vjerovatno intervenisati u dijelu u koje misle da to treba uraditi. O čemu ste još razgovarali na kolegijumu? Pa, pričali smo najviše o neusvojenom budžetu. Istina je da je, ako je već ovo trajalo dugo, mišljenja sam da je bilo pametnije da je ova prethodna vlast usvojila budžet, jer bilo je privremena mjera, može svega tri mjeseca. Doveli su sa tim neusvajanjem budžeta i nas, buduću vlast, u jednu neprijatnu situaciju, tako reći da pomalo ćemo i možda morati da kršimo zakon, a oni već to rade od 31. marta. Niste se oglašavali javno u smislu nekih dogovora sa ostalim predstavnicima koji su učestvovali na lokalnim izborima. Da li ste negdje u principu dogovorili ko bi mogao da bude predsjednik opštine u narednom periodu? Sve što je izvjesno, dogovorili smo da će biti iz koalicije za budućnost Pljevalja. Ostale funkcije? Razgovarat ćemo, ali držat ćemo se principa da ćemo birati i voditi računa o ljudima koji su u većini do sad radili u lokalnoj upravi i koji su kvalitetni. Neće biti, nadam se, da će biti razuma i sa koalicijskim partnerima, da nećemo mnogo se otimati oko funkcija. Prioriteti u narednom četvrogodišnjem mandatu kada je lokalna uprava, odnosno opština, u pitanju? Nastojaćemo da uvećamo budžet opštine, a kad uvećamo budžet, onda stvara uslove za sve. Jer znate kako to, kad je puna kuća, onda bit će zadovoljstvo svima i da rade, a inače bit će i bolja sloga u koalicijskim partnerima. Zbog ukupnog konteksta, neophodno da se što prije izvrši ova tranzicija vlasti, da lokalna samouprava nastavi u kontinuitetu da radi svoj posao i da očekujemo, dakle, tu smo iskazali spremnost i u ime Demokratske partije socijalista i moje lično, da sve ono što može skratiti te procedure, učinimo i taj napor da bi se što prije konstituisala nova lokalna samouprava, naravno prije toga skupštinska, odnosno odbornička većina, zatim i lokalna samouprava na čelu sa novim predsjednikom.
odluka o finansiranju opštine Pljevlja, privremena, istekao je rok od 3 mjeseca. Da li to može biti problem u ovom prelaznom periodu za funkcionisanje? Dakle, zakon je predvidio i tu mogućnost. Mi sada funkcionišemo također potpuno legitimno i u zakonskim okvirima, s tim što u ovom periodu, nakon isteka ovih prvih 3 mjeseca privremenog finansiranja, imamo sljedeća 3 mjeseca privremenog finansiranja uz prethodnu saglasnost Ministarstva financija. Poslali smo za mjesec april i dobili danas odobrenje od resornog ministra da ono što su troškovi, prihodi i planovi za utrošak 1/12 sredstava u mjesecu aprilu, da to ide tim tokom. U narednom periodu šta možemo očekivati kada je u pitanju lista na čijem ste čelu bili na lokalnim izborima? Dakle, kao što znate, Demokratska partija socijalista je ozbiljna i odgovorna partija. Trudit ćemo se da i u ovom, iako sada iz pozicije opozicije, sazivu parlamenta, damo svoj puni doprinos radu i funkcionisanju lokalne samouprave. Neće biti politikanstva, populizma. Pomoći ćemo onoliko koliko to bude traženo od nas da svojim iskustvom učinimo ovu tranziciju što bezbolnijom, na korist, mislim, svih građana Pljevalja. Ono što je također veoma važno, nova lokalna samouprava će preuzeti svoju funkciju u jednoj sređenoj lokalnoj samoupravi, finansijski potentnoj, programski potentnoj. Njihovo je samo da se organizuju i izaberu ljude koji će nastaviti ili dopuniti i nadograditi sve ono što smo mi započeli. I ponavljam ono što sam kazao prvi dan po mom dolasku ovde u Pljevlja, na čelo opštine Pljevlja, da lokalna samouprava u Pljevljima ima realan osnov da bude jedna od najuspješnijih lokalnih samouprava u Crnoj Gori. Mislim da smo i u ovom momentu među najboljima, jer kažem, naše finansiranje, naši projekti, naši programi, naši servisi su, mislim, koji su možda nedovoljno prepoznati od strane šire javnosti, pljevaljske djelimično, ove šire crnogorske veoma malo, da smo neko ko će u narednom periodu, nadam se, biti možda i na najboljoj mogućoj poziciji što se tiče tih performansi lokalne samouprave u Crnoj Gori. Možda je značajno reći da stupanjem na snagu, odnosno potpisivanjem novog kolektivnog ugovora, koji također pozdravljam što se tiče stimulacije ljudi koji rade veoma težak i odgovoran posao u okviru lokalne samouprave, a čiji je rad bio veoma podcijenjen prethodnim nivom primanja, da smo mi također jedna od malobrojnih opština koja je u potpunosti ispoštovala svoje obaveze prema zaposlenima i svoje lične dohotke su primili po tom novom kolektivnom ugovoru. Opština Pljevlja ostavlja punu kasu. Dakle, neko će to iskoristiti možda i za kritiku zašto sva sredstva nisu utrošena. Ne želim da objašnjavam kontekst u kome smo prošle godine funkcionisali i radili, kada jedan dio tendera i naših zamisli nismo mogli iz objektivnih razloga da realizujemo, ali u svakom slučaju, dakle, novu lokalnu upravu očekuje finansijski stabilna, dobra situacija, projekti koji su počeli da se realizuju ili koje treba tek realizovati, i mislim da smo tu napravili ili svojim primjerom pokazali kako se domaćinski i odgovorno posluje sa javnim financijama. Nemamo nikakvih kreditnih zaduženja, obaveze po reprogramu izmirujemo uredno, naša lokalna preduzeća čiji osnivač opština funkcionišu pozitivno, naravno, sa nekim izuzecima, ima tu dosta stvari koje još treba posložiti, i mislim da sve u svemu naše naslednike ne očekuje pretežak posao što se tiče vođenja ove lokalne samouprave. Datum 19. aprila zakazana je konstitutivna sjednica, ali evo, da li su vršeni određeni pregovori i da li imate ideju vezanu za podjelu funkcija u narednom periodu? Pa, vršeni su pregovori, naravno nisu još finiširani, ali mislim da ćemo predstavljati da ćemo biti jedna odgovorna lokalna samouprava i mislim da ćemo relaksirano finiširati te pregovore i da ćemo, što se kaže, onako narodski podijeliti funkcije onako kako narod to hoće, kako je narod glasao na lokalnim izborima. Naravno, ne sumnjivo je da Koaliciji za budućnost Pljevalja pripada mjesto predsjednika opštine, samim tim i najveća odgovornost na toj poziciji za neke buduće poteze, tako da
pregovori će se, mislim, finiširati i privesti kraju do dana održavanja ove konstitutivne sjednice. Evo imamo sada skoro jednu godinu dana produženja mandata ove, ajde tako da se izrazim, nelegitimne lokalne većine na čelu sa Demokratskom partijom socijalista. Dakle, oni su pokušali da i nekim prigovorima produže svoj mandat tako da sa pozicija vlasti uđu u neke izborne procese. Vidimo kako im se to vratilo i stvarno smatram da i građani Pljevalja konačno zaslužuju da se lokalna uprava, da se konačno konstituiše nova lokalna većina, da se uhvatimo u koštac, kao što je gospodin Lekić rekao, nije donijet budžet, da se uhvatimo u koštac sa infrastrukturnim problema, da revitalizujemo na neki način posrnula lokalna preduzeća koja 2014. čiji se problemi guraju po tepih i dakle da Pljevlja zasijaju nekim drugim sjajem nego što je to bilo u prethodnih 30 godina. A koalicija okupljena oko demokrata, pripada li njoj mjesto predsjednika Skupštine, da li o tom? To su medijske špekulacije, ajde tako da nazovem, još uvijek nije razgovarano, mislim da bi trebale kolege iz koalicije za budućnost Crne Gore, koalicije SNP URA i Pokreta Evropa sad, da razgovaramo i oko te pozicije. Dakle, koliko je meni poznato, još uvijek nije bilo pregovora, sem što je nesporno da koaliciji za budućnost Pljevalja pripada mjesto predsjednika opštine. Mi bismo voljeli, dakle, koalicija oko Demokratske Crne Gore ukupljena, da imamo predsjednika Skupštine, ali ostavljam to da se dogovorimo sljedećih desetak dana. Održali smo prvi sastanak radni, imamo velika očekivanja kao i svi građani Pljevalja, atmosfera je pozitivna, pregovori još uvijek traju. Uradit ćemo sve da se svi dogovori budu u najboljem interesu građana Pljevalja i mislim da je to za sad dovoljno. Konkretna rješenja će se znati ubrzo, ne treba sa njima ni žuriti. Najvažnije je da odgovarajući ljudi dođu na mjesta, da izaberemo najbolje ono što imamo u Pljevljima od ljudi koje posjedujemo, koji će rukovoditi dalje gradom. I to je ono čemu se svi nadamo i na čemu ćemo raditi. Mjesto potpredsjednika opštine, hoće li pripasti Evropi sad? Po broju glasova koji smo osvojili, to mjesto bi trebalo nama da pripadne, međutim dogovori još uvijek nisu završeni, pa ćemo vidjeti tek kad se sve finalizuje. Mislim da je to najbolje vrijeme da se izađe u javnost, da se ne bi dao prostora špekulacijama i različitim drugim netečnim informacijama koje bi slijedile za ovom prvom informacijom. Sačekat ćemo potpun kraj pregovora, potpun dogovor i mislim da tada treba objaviti sve na kraju. Prioriteti iz vaše vizure u narednom periodu za opštinu Pljevlja? Diversifikacija, da se ne zadržimo samo na rudniku i na termoelektrani, bolji životni uslovi, bolji standard građana i povratak naših sugrađana ili nekih novih građana u Pljevlja. Da Pljevlja ponovo vratimo na grad koji zaslužuje preko 40.000 stanovnika, mislim da je to prevashodan cilj, a onda ćemo vidjeti. Prvi zvančan sastanak završen, konstitutivna sjednica zakazana za 19. april. Šta će se dešavati u narednom periodu iz vaše vizure? Kao što ste čuli već od kolega, danas je održan kolegijum i dogovorena je konstitutivna sjednica za 19. april. Sastanak je protekao u jednom lijepom tonu. Očekujemo u narednom periodu da ćemo postići neka dogovor oko nekih konkretnih rješenja oko pokrivanja funkcija u opštini, u samoj skupštini opštine, predsjednika opštine, odbora i svih drugih struktura vlasti. Da li je bilo nekih nezvaničnih dogovora, možemo li imati neku informaciju po tom pitanju? Pa ne možemo reći o nekim konkretnim imenima. Očekujemo da će to zaista biti ljudi koji će svojom biografijom moći da opravdaju i naravno svojim radom da će opravdati ta mjesta. Koliko mislite da je ovo kašnjenje usvajanja budžeta, koliko utiče na građane Pljevalja? Pa to je sad teško da ja kažem kao ljekar, kao neko ko nije iz struke, ja zaista ne volim da komentarišem stvari koje nisu vezane za moju struku, konkretno ovdje za ekonomiju. Nadam se ipak i koliko vidim da su stvari uopšte ipak funkcionisale na odgovarajućem nivou. Loša životna sredina i visoka nezaposlenost su problemi Pljevalja, hoće li to biti prioriteti vašeg rada? Pa pazite, mogli ste da čujete i sa ljudi koji su na vlasti u centrali, da kažem, iz vlade, od ministara, premijera, da će u narodnom periodu biti posvećena veća pažnja Pljevljima kao gradu od koga je najviše uzeto, a najmanje vraćeno. Tako da očekujem da ćemo u narodnom periodu to moći da osjetimo i kroz budžet opštine Pljevlja i kroz neka ulaganja sa centralne vlasti i u putnu infrastrukturu i u rešavanje zagađenosti, otvaranje nekih novih fabrika itd. Ono što smo čuli jeste da će prioritet biti usvajanje budžeta za 2023. godinu, bez čega se teško može funkcionisati i gotovo se ulazi u zonu nezakonitosti. Zatim infrastrukturna pitanja, lokalna preduzeća, kao i standard građana. Rok za izbor novog predsjednika opštine počeo je danom objavljivanja konačnih rezultata lokalnih izbora i trajaće 60 dana.